Pa da, znam. Pa rekao sam ti da. Da. Ajde, gdje si, brat? E, kako se ovaj test iz hemije? Pa, ne znam, ću idem u ponedjeljak. Ne mislim, ću keca da vidim. Ej, ja, stigla je poruka. I od koga je poruka? Od Sare pozvala nas na žurku. I gdje je žurka? A na bulevaru, znaš. Znam, onaj veliki lokal. I hoćemo da idem? Ajde, što da ne. Ajde. E, kako dobro žurka? Ma, žurka je tek počela. Si vidjela sam neko koja je danas ubacio? Ne. Ej, gdje ću, stani? Ne! Ne mogu da verim da umri da me nisi došao na sat. Majk! Neću. Hoću ti pomogu. Veri mi, pomoći će ti. Dobro. E, te bro, ajde, zdravo. Ajde, hvala. Ništa, brate. Ja sam svoju šansu iskoristio. Ali da mogu ponovo da biram, rekao bih ne.